Dolazi mladić poslije Crvenog krsta, ulazi na vrata ljut, da nam majku balijsku, počeo nas tu maltretirati. Kaže, jeste li čuli za razmjenu? Rekao, jesmo. Nema, kaže, razmjene. Došlo vrijeme da se rastajete s ovim svijetom, sa Allahom. Svi ćete, kaže, ubijani biti. Tu nas je počeo maltretirati sa tim riječima. Onda počeo je govoriti da ne pričamo svašta, šta smo vidjeli, da nismo vidjeli, da je ovaj svijet mali, ako ostanemo živi. I onda je promijenio, pošto je vidio da smo registrovani, da ne može više ništa. Znači, pošto smo djeca, bilježili smo koliko smo imali godina i to sve. Onda je on rekao da, eto, vi ćete razmijenjeni, želja vam je ispunjena, idite svom Ali i Bali, Alija vas je prodao. Mogao vas je, kaže, i na bolji način kad smo udavali klavu za klavu, kaže, ne ovako, kaže, da vas uvede, kaže, da vas pokoljemo, kaže, sve ko što smo uradili. I otišao.